U pomoćnim objektima kasarne Žarku Skonjanin u Prijedoru izbio je požar, u kojem je bilo i povrijeđenih. Zahvaljujući pripadnicima oružanih snaga Bosne i Hercegovine i teritorijalne vatrogasne jedinice iz Prijedora, požar je brzo ugašen, a povrijeđeni zbrinuti. Riječ je naravno o pokaznoj vježbi koja je izvedena kako bi se pokazala sposobnost dežurnih službi, kaže pukovnik Goran Stokić, komandant 1. pješadijskog bataljona 6. pješadijske brigade. Imali smo pripadnike iz Crvenog krsta koji su simulirali povrede, tako da je realističnost vježbe bila u pravom slučaju. Imali smo jedna aktivnost protivpožarne ekipe i rušenje, odnosno evakuacija, ulazak u objekte i naravno vazdušni jastok koji je služio za evakuaciju izolovanih lica koji su bili zarobljeni požarom u objektu broj 2. Jednu od najznačajnijih uloga u ovakvim situacijama imaju i vatrogasci, ističe Radenko Petrić, zamjenik komandira teritorijalne vatrogasne jedinice u Prijedoru. Pristupili smo gašenju požara sa navalnim vozilom i spašavanju ljudstva sa visina iz zgrade, komandne zgrade. Pokaznoj vježbi prisustvovao je i Aleksandar Miljuš, zamjenik gradonačelnika Prijedora. On smatra da je od velikog značaja da vatrogasci i pripadnici oružanih snaga imaju dobru saradnju. Pokazali su svoje sposobnosti jedni i drugi i prilikom evakuacije i prilikom gašenja požara. Na tome im čestitamo i nadamo se da će naći i u buduće verzije saradnje u kome će pomoći lokalnoj zajednici i građanima u njihovim trenucima kad su u opasnosti. Pored pripadnika oružanih snaga i teritorijalne vatrogasne jedinice, u vježbi su učestvovali i predstavnici Crvenog krsta i civilne zaštite.